Zahvaljujem, poštovana Skupština, gospodine predsjedavajući, gospodine zamjeniče ministra, nek mi ne bude zamjereno, ja ću danas govoriti o Zeti, pod uslovom da ima struje u Zeti i da me građani Zete mogu čuti danas, pošto danas nismo imali struje 5-6 sati, tako da je to jedno interesantno područje, nema struje ni kad pada kiša, kad je lijepo vrijeme, vidite, ni tada nemamo struje. Predloženi zakon o teritorijalnoj organizaciji Crne Gore, umjesto da bude iskorak u pravcu što boljeg funkcionisanja postojećih opština i formiranja novih, on predstavlja povratak u birokratski ćorsokak i klasičnu centralizaciju. Zato i ne čudi što je već dobio naziv Zakon o teritorijalnoj dezorganizaciji Crne Gore. Kao što mi nije bilo jasno ni na javnoj raspravi, ni sad mi nije jasno zašto vlada Crne Gore i Ministarstvo unutrašnjih poslova konkretno nisu uzeli u obzir sljedeće činjenice kad je područje Zete u pitanju. Na području Zete je, poštovana Skupštino, formirana prva srednjovjekovna država Vojislavljevića, potom Nemanjića i Balšića. I moram vas razočarati, prvi početci crnogorske državnosti ne datiraju od 21. maja 2006. godine, nego datiraju od 10. i 11. vijeka i to upravo na području Zete, prve srednjovjekovne države na ovom području. Obrađivači ovog predloga također nisu uzeli u obzir i činjenicu da je Zeta imala opštinu još 1900. godine, kad mnoge postojeće crnogorske opštine nisu ni bile u sastavu Crne Gore. Tada smo imali Gornjozetsku opštinu, Donjozetsku opštinu i opštinu Mataguži koja nam je ukinuta 1957. godine. Zbog crnogorske javnosti želim napomenuti da se inicijativa o formiranju samostalne opštine Zeta obnovila početkom 1990. godine i da je Sabor Zete 1997. godine Skupštini Crne Gore predao studiju o opravdanosti formiranja samostalne opštine Zeta, koja je prošla i zakonodavni odbor Skupštine. Također, uz elaborat priloženi su i rezultati o izražavanju volje punoljetnih građana o obnavljanju i formiranju opštine Zeta, i to sa 7.219 građana za i 86 građana koji su se izjasnili protiv. I sada nas, gospodo iz ministarstva, ponovo stavljaju u proceduru da ulazimo u priču oko prikupljanja potpisa, oko raspisivanja referenduma, i odlično znate, gospodine Pejanoviću, da je mnogo lakše promijeniti državno-pravni status Crne Gore nego nekom području dati mogućnost da dobije status samostalne opštine. Razlozi zbog ovako nakaradnog zakona o teritorijalnoj organizaciji u stvari leže u činjenici da je donesen zakon o glavnom gradu koji je unakazio gradsku opštinu Zeta i gradsku opštinu Tuzi, i ovo je samo posljedica tako donesenog zakona. A šta je izgubilo područje Zete zakonom o glavnom gradu? Izgubilo je 9.000 hektara najbolje zemlje uz magistralu, što će reći kombinat aluminijuma Podgoricu, plantaže, dio nacionalnog parka Skadarsko jezero, aerodrom koji se zvao Golubovci, preko noći mu je promijenjeno ime i sad se zove aerodrom Podgorica, a poštovana Skupštino, Zećani uglavnom na aerodromu mogu da voze samo traktore ili da istovaraju kofere iz aviona zahvaljujući kadrovskoj politici koju kreiraju DPS-ovci i SDP-ovci na aerodromu koji se nalazi u centru Zete. Izgleda da je samo na području Zete ostalo u vlasništvu Zećana osnovna škola Milan Vukotić i ništa više. A kakvi su rezultati gradske opštine? Nijedna realizovana kapitalna investicija u 3,5 godine. Mugoša, doktor Miomir, bivši gradonačelnik Podgorice, je izjavio da je u Zetu ove 3,5 godine uložio 13 miliona eura za kapitalne izdatke. Upoređujući finansijske planove iz 2007., 2008. i 2009. godine na realizaciju kapitalnih izdataka, dolazi se do jasne računice da je u Zetu ostvareno kapitalnih izdataka 2.585.354 eura 83 centa ili 20,79% realizacije kapitalnih investicija. Znači, gospodin Miomir Mugoša se je preračunao za 11 miliona eura, što i ne čudi kada je on u pitanju, pa ga ja sad fino pitam ovdje, vjerojatno me čuje, pošto mi nije rekao na sjednici glavnog grada, gdje je 11 miliona eura koji su pripadali građanima Zete i koji se fiktivno prikazuju da su uloženi na područje Zete? Ko je oprao 11 miliona eura koje su pošle fiktivno iz budžeta glavnog grada, ne nalaze se u finansijskim planovima, a gospodin Mugoša govori da su uložena u Zeti? To je istina. I gospodine Pejanoviću, gospodin Damjanović je govorio, ukoliko biste sad sproveli ovu odredbu o fiskalnom kapacitetu, nijedna opština u Crnoj Gori ne bi mogla da dobije status samostalne opštine, ni Podgorica, jer je i ona zadužena sa 26 miliona eura. Ono što su govorile moje kolege jeste pokušaj da se napravi plan da i područje Zete i područje Malesije i područje Petnice ne dobiju status samostalnih opština, posebno u susret lokalnim izborima. Ali vas moram razočarati, pobjedit ćemo vas i u Podgorici, pobjedit ćemo vas i u Zeti i niko više neće ukrasti Zeti 11 miliona eura.